Ekonomski analitičari smatraju da doneti preko potrebnu odluku o procentu umanjenja penzija nije ni malo lako ne samo zato što je reč o 1,7 miliona ljudi, već pre svega zbog činjenice da su već nekoliko godina zapravo penzioneri ekonomski stup porodice u Srbiji. Naime, u trenutku kada je više penzionera nego zvanično zaposlenih, svima je jasno da su najstariji ti koji svojim redovnim mesečnim primanjima doprinose sastavljanju početka i kraja meseca, kupovini najneophodnijih namirnica i plaćanja osnovnih računa. Prosečna penzija od 25.000 dinara danas realno nije dovoljna za preživljavanje porodice, ali odmah se može postaviti pitanje šta bi da nje nema ili da ona bude manja za 10 ili više ili manje procenata. Sa druge strane, stručnici tvrde da penzije odnose previše novca iz srpskog budžeta i da se to hitno mora menjati, kako i ovako mala primanja penzionera.